Dobrodošli u vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Aleksandar Vučić na početku obraćanja građanima Srbije čestitao je košarkaškoj reprezentaciji plasmanu finale svetskog prvenstva. Povodom predstojećih pregovora u Briselu na visokom nivou rekao je da se problemi nagomilavaju. Priština pokazuje da njihovoj sili nema granice i da mogu da čine šta hoće, istakao je predsednik. Najavio je da će penzioneri, pored povećanja penzija, od 25. novembra do 5. decembra dobiti po 20.000 dinara. Vučić je najavio da je postignut dogovor sa proizvođačima i trgovcima da se od srede snize cene u prodavnicama u svim maloprodajnim lancima za 20 osnovnih proizvoda koji će imati etiketu bolja cena. Istakao je da je reč o velikom pojeftinjenju cena osnovnih proizvoda. U Skupštinskoj sali Bele zgrade danas je održana 32. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Rebalansi budžeta javnih preduzeća i mesnih zajednica bile su glavne tačke dnevnog reda Skupštine opštine Stara Pazova. Novi finansijski planovi doneseni su na osnovu rebalansa budžeta opštine Stara Pazova, koji je usvojen na prošlom zasedanju i koji sada iznosi nešto više od 4,2 milijarde dinara. Na sednici je bilo prisutno 38 od ukupno 53 odbornika. Razmotreno je i diskutovano o pitanjima koje su značajna za opštinu Stara Pazova. Odbornici su imenovali komisiju za sprovođenje konkursa za izbor direktora javnih preduzeća, čiji je osnivač opština Stara Pazova. Na 3 godine imenovani su članovi Saveta za međunacionalne odnose u opštini Stara Pazova, odnosno po 2 predstavnika srpskog, slovačkog, hrvatskog i romskog naroda. Također razmotren je i usvojen predlog da se parcele u industrijskim zonama na kojima se gaje poljoprivredne kulture i koje nisu infrastrukturno opremljene, oporezuju kao ostalo poljoprivredno zemljište. Na sednici su imenovani i novi članovi školskog odbora škole Simeona Ranicki i Vera Miščević, dok je poslednja tačka dnevnog reda bila rezervisana za odbornička pitanja i odgovore. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da će, zahvaljujući rebalansu budžeta, prosečna plata u Srbiji u decembru biti 840 evra, a prosečna penzija od 1. januara 390 evra. Takođe, ističe, u rebalansu budžeta je i 5,5% povećanje penzije od 1. oktobra ove godine. Naglasio je da najstarijim sugrađanima takođe sledi još 14,8% povećanje penzije od 1. januara. Osim povećanja plate i penzija, Mali napominje da je u rebalansu takođe predviđena isplata jednokratne pomoći svim samohranim majkama i očevima za decu do 16 godina u septembru ove godine, kao što je i obećano. Premijerka Srbije Ana Brnabić počela je zvaničnu posetu Republici Koreji sastankom sa predsednikom vlade te zemlje Han Dok-suom. Premijerka Brnabić je istakla danas, kada je u pitanju investiciona saradnja sa Republikom Korejom, čeka još mnogo posla i da je zato posebno važno današnje potpisivanje sporazuma o uzajamnom podsticanju i zaštiti ulaganja. Fokusirat ćemo se na korejske investicije u Srbiji, kaže premijer Han Dok-su. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture poručio je danas svim građanima koji žive u nelegalno izgrađenim objektima da od 15. septembra do 15. oktobra u opštinama mogu podneti zahtev za legalno priključenje na komunalnu infrastrukturu, a da se o potrebnoj dokumentaciji informišu u brošuri koji mogu preuzeti sa sajta resornog ministarstva i svih opština u Srbiji. Vesić je naveo da pravo na priključenje ima samo vlasnici kuće i stanova i članovi njihovih domaćinstava koji su izgradnjom, odnosno kupovinom, trajno rešavali svoje stambeno pitanje i koji u njima žive, ali ne i poslovni objekti. Litar dizela narednih 7 dana koštaće 207 dinara, a benzina 189 dinara. U odnosu na prošlonedeljne cene, dizel je skuplji za 3 dinara, a cena benzina ostaje nepromenjena. Nove cene goriva objavljuju se svakog petka do 15 časova.
Štafelaji, platna, palete, skulpture od drveta. Ovih dana zauzimaju prostor u centru Vojke. Tradicionalna likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić po 32. put svečano je otvorena na platovu ispred Doma kulture. Na koloniji učestvuje 30 umetnika kako iz Srbije, tako i iz inostranstva. Na zvaničnom otvaranju nastupali su tamburaši magistra Ljubinka Lazića. Pored umetnika i posetilaca, otvaranju su prisustvovali i predstavnici opštine Stara Pazova, a specijalni gost bio je Zoran Baćanović, opštinski načelnik opštine Borovo. Večeras je na platovu ispred Doma kulture mali rok koncert. U subotu će na isto mesto od 19 časova biti kabare Miki Adamjanovića. Kolonija se zatvara izložbom i dodelom priznanja u nedelju 10. septembra u 17 časova. Oni koji ne stignu da pogledaju ova 4 dana izložbu, ti radovi će biti izloženi u holu mesne zajednice do kraja godine. Kao i svake godine, likovnu koloniju u Vojki podržala je lokalna samouprava. Okud Sveti Sava sutra organizuje 4. festival folklora September Fest u Novoj Pazovi. Pored ovog omladinskog kulturno-umetničkog društva, na festivalu učestvuju i 4 ansambala iz čitave Srbije. Ova manifestacija održava se na platovu ispred osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava sa početkom u 19 časova. Stigli smo i do sporta. Košarkaši Srbije plasirali su se u finale svetskog prvenstva, pošto su danas u prvom polufinalu u Manili savladali Kanadu 95-86. Pešićevi Orlovi imali su prednost tokom čitavog meča, odigrali maestralno na oba kraja terena i došli u priliku da se u nedelju bore za svetsko zlato. U petom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u nedelju fudbaleri Podunavca na svom stadionu u Belegišu igraju protiv Hajduka 1912 iz Kule. Jedinstvo gostuje u Pančevu ekipi Dinama 1945, dok će Omladinac igrati u Adorijanu sa prvoplasiranom ekipom Tise. U petom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug u nedelju Jadran u Golubincima dočekuje TSK iz Temerina. Dunav iz Starih Banovaca igra u Novom Sadu protiv Slavije. U subotu igrači Radničkog iz Nove Pazove gostuju u Donjem Tovarniku ekipi Slobode. U petom kolu Sremske lige Srema će u nedelju u Vojki pokušati da ostvari prvu pobedu u sezoni u duelu sa Radničkim iz Iriga. U trećem kolu Prve lige Srbije za žene, ženski fudbalski klub Prave dame iz Starih Banovaca u nedelju igraju u Lazarevcu sa ekipom Kolubare. Sve utakmice počinju u 16 časova. Prvog dana vikenda pretežno sunčano i toplo, najniža temperatura od 11 do 18, a najviše od 29 do 31 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.